Objekat vrtića u naselju Jelica Stanivuković Šilja počeo je sa radom još 70. godina prošlog veka i do sada je imao samo jednu veću adaptaciju. S obzirom na uslove rada, oštećenja parketa, pojedinih zidova, zastarelih ormarića i dotrajalosti pojedinih elemenata, ovaj prostor zahtevao je obimniju adaptaciju koja je, zahvaljujući sredstvima iz pokrajine, trenutno u toku. Kao što i sami vidite, radovi su u toku. Vrednost investicije je oko 3 miliona koje je obezbedio pokrajinski sekretarijat preko lokalne samouprave. Lokalna samouprava je dobila projekat. Lokalna samouprava nam je obezbedila i uz taj projekat šlajfanje, odnosno lakiranje parketa, podova, krečenje, kao što vidite. Radovi su u toku i nadamo se da će biti gotovi do 1. septembra. Dobro, da li će biti novih ormarića, nekog novog nameštaja? Da, radimo plakare u svim sobama koji su stari, koliko je stari objekat, podove koji su malo ishabani, dovest ćemo ih u red da bi bilo čistije, da bi bilo lakše za održavanje. Salu za fizičko sređujemo deci da bi također bilo lakše za održavanje, da ne bi bilo povreda itd. A šta je sa dvorištem? A dvorište ćemo raditi kad završimo unutrašnji prostor. Dobili smo donaciju što se tiče uređenja dvorišta, međutim donator želi da ostane anoniman. Također radit ćemo bedem koji je dotrajao, ograde i nadamo se da ćemo lepo sve upakovati da bi naša dečica uživala. Od 1. septembra u ovaj renovirani objekat krenut će 170 mališana podeljenih u 7 grupa od jaslenog do pripremnog predškolskog programa. Naravno, reč je o celodnevnom boravku dece. Renovirani objekat doprineće kako boljim uslovima za rad sa decom, tako i prijatniji i lepši boravak mališana u vrtiću.